storage as well. Thank you.
mal falta.
Thank you.
Devo avanzare. Non lo avanzare, non ci riuscirò. Thank you.
Hajde, hajmo, hajmo, Vlado! Thank you.
Ovo ide, znači. Nekad, nekad, nekad. Ne, daj si ja stavljati.
Thank you.
Thank you.
lijepo održao. I svoje čekaj, čekaj, thank you.
Thank you.
Thank you.
Yes. Servisi. Dacă și-a luat, da.